Bank Life Gazebo je doslovno kuća za ribolovce koji preferiraju duge kampanje te kao centralna baza za sajmove, druženja i dane otvorenih vrata organizirane od strane trgovina. Bilo da provodite tjedan dana na jezeru ili trebate prostor za kuhanje ili druženje, Gazebo pruža prostor otpora na vremenske uvjete dovoljno visok da možete uspravno stajati. Unatoč velikom prostoru i visini od preko 2 metra, Gazebo lako može podići jedna osoba. Koncept kontinuiranog okvira znači da se šipke ne moraju uvrtati niti spajati, a tvrdi aluminijski okvir ostaje povezan. Quick lock brave omogućavaju lagano širenje svakog stupca, automatski se zaključavaju na predviđeno mjesto i formiraju čvrsti okvir s dvostrukim nogama za povećanje stabilnosti. Materijal korišten za izradu nosi oznaku 420PU. Zbog prilagodljivosti Gazebo ima vrata na sve 4 strane. Glavni ulaz koristi roll-up vrata s duplim patentnim zatvaračem, mrežastim prozorom i prozirnim panelom. 3 preostalih vrata koriste jedan patentni zatvarač s elastičnim vezicama. Ne samo da će vam to omogućiti puno lakši pristup unutar njega, nego ćete moći postaviti titan ili double top šatore s izlazima usmjerenima direkt u Gazebo, stvarajući komunikativni i zaštićen prostor između njih, a samim time imat ćete dovoljno odvojene spavaone i prostor za odmor. U svakom kutu nalazi se mrežasti džep za pohranu sitnica, a u kompletu se isporučuje s transportnom torbom i klinovima. Također, postoji opcija i dodatne kupovine tvrde podnice.